ljubitelji sporta, srdačno vas pozdravljam. Vrijeme je za još jedno izdanje sportskog magazina Derbi u programu O kanala. Nakon duge pauze konačno se nastavila BH Telekom Premier Liga. Odigrane su utakmice 20. kola i fokus ove emisije bit će upravo na tim mečevima. Moj gost večeras, Darko Vojvodić, šef stručnog štaba fudbalskog kluba Olimpik. Dobroveče, Darko, i dobrodošao, ja te neću presirati. Dobroveče, onaj Bojane, bolje te našao i uvijek mi je zadovoljstvo onaj biti ovdje kod vas. Evo, već sam rekao, počelo je nakon duge pauze ta proljećni dio prvenstva. Ti kao neko koji je igrao u Premier Ligi, koji je vodio mnoge klubove u Premier Ligi, svakako si kompetentan za komentare ovih utakmica prije nego što dođemo i na tu federalnu ligu i na Olimpik. Je li bilo nekih velikih iznenađenja u ovom kolu prvom proljećnom što iz tvojeg ugla? Pa ne bih rekao onaj da je bilo neki manje više sve to očekivano. Moramo znati da je početak prvenstva, da je jako teško igrati. Prvo kolo uvijek teško igrati za sve ekipe. Sve ekipe su došle onaj sa priprema, dobro su radili, dobro su bili našpanovani, dobro su bili onaj, imali su dobar tajming za to prvo kolo i nikad se ne zna kako će to odigrati prvo kolo. Ali evo, za mene je manje više sve ovo očekivano. Iz ugla struke, kako na igrače djeluje ova duga pauza i šta uraditi po tom pitanju da bi se ta pauza nekako skratila? Definitivno infrastruktura problem. A što se tiče onaj nas i struke i igrača, mislim da nama godi da bude što manja pauze, da bude više utakmica. Tako da onaj, kao ovo što su modeli neki strani onaj prvenstva, ali kažem, imamo ono što imamo, takva nam je klima, ne možemo je promijeniti. Sigurno sa boljom infrastrukturom bit će nam onaj i kvalitet nogometa bolji, tako da evo, ja se nadam onaj da će neko dogledno vrijeme, da ćemo imati terene sa zagrijavanjem, da ćemo imati potpuno ugođaj na tribinama i da ćemo moći i mi igrati u nekim mjesecima što je to bilo nezamislivo. Januar i decembar. Apsolutno. Evo, predlažem da za početak pogledamo rezultate odigranog 20. kola. Tri utakmice su odigrane u subotu, a tri u nedjelju. Sarajevo je bilo ubjedljivo protiv ekipa Tuzla City. 6-2 je bilo za Bordo sastav. Velež je bio siguran protiv Zvijezde na domaćem terenu. Vrapčić ima na stadionu Rođeni 2-0. Radnik Željezničar 0-0. Sloboda Mladost 0-0. Čelik Zrinski 0-2. Vrlo važna pobjeda Plemića u borbi za to neku čelnu poziciju. I Široki Brijeg, Borac, još jedan derbi, 2-2, nije bilo pobjednika. Tabela kaže da je nakon 20 odigranih kola Sarajevo lider i ima 39 osvojenih bodova. Na drugom mjestu je Željezničar sa 36, koliko ima i Borac, zatim je Zrinski 34, koliko ima i Tuzla City. Radnik iz Bijeljine ima 30 bodova, po 28 imaju 7. Široki Brijeg i 8. Velež. 18 bodova imaju Mladost iz Doboja kod Kaknja i Sloboda, 16 bodova Čelik i svega 8 bodova Zvijezda 0-9. Evo, već smo rekli da nije bilo nekih većih iznenađenja. Možda je najveće iznenađenje ova ubjedljiva pobjeda Sarajeva protiv Tuzle koja je bila u samom vrhu, koja je samo 2 boda zaostajala prije ovog kola. A vi ste radili u Tuzla City. Da. Tuzla City ima odličnu ekipu. Zaista, onaj, gospodin Hulić je zaista uložio ekipu na jako puno sredstava i doveo jako puno kvalitetnih igrača, međutim, jako puno se prašine diglo oko te utakmice i treba pogledati šta je to sve tamo bilo. Ne želim da umanjim pobjedu Sarajeva, ali moram reći da je Tuzla dobro otvorila utakmicu, povela sa 1-0, da nakon isključenja Bađija je to sve krenulo malo nizbrdo i kažem, onaj, čitao sam danas neka saopštenja Tuzla City-a, ovom prilikom apelujem da regularnost takmičenja bude kako treba i da zaista najbolja ekipa bude prvak. Nećemo nigdje doći ako oni ljudi koji budu ulagali u nogomet, onaj, sutra se razočaraju pa i oni dignu ruke, onda ništa nismo uradili. Baš sam pričao sa prošle sedmice, čini mi se, sa Baljićem, šefom stručnog štaba Tuzle, i spominjali smo te neke zakulisne radnje u fudbalu. On je se nadao, tada je rekao da toga nema ili da neće biti u proljeće. Eto, dvije, tri sporne situacije već u prvom kolu. Pa vidite, nisam onaj to pratio, ali kažem, onaj, apelujem na sve da regularnost takmičenja bude onaj na zavidnom nivou, da je zaista onaj dobijemo prvaka koji je zaista onaj koji će biti najbolji, koji će nas dostojno predstavljati onaj u evropskim takmičenjima. To za City je odlična ekipa. Jako brza, dobro posložena, dobro koncipirana. Jeste zajedno u Međugorju na pripremu. Apsolutno dobro koncipirana, onaj, dobro vođena, onaj, ne moram puno ovdje pričati o Elviru Baljiću koji je zaista onaj legenda BH nogometa, legenda reprezentacije,
čovjek koji igra u Realu, sigurno čovjek koji to umije. Evo sad kažemo, Tuzla City sigurno neće odustati od Evrope. Poznam jako dobro gospodina Husića i znam da kad se uhvati nečega to je tako. Mislim da će Tuzla City igrati značajnu ulogu do kraja prvenstva. Što se tiče Sarajeva, mislim da Sarajevo ima zaista jako, jako kvalitetnu ekipu. Vinko Marinović je čovjek koji umije da radi svoj posao. Sarajevo posloženo na svim mjestima jako dobro i Sarajevo već u prvom kolu istaklo kandidaturu za šampionsku titulu i nekako je možda od svih ekipa ono trenutno Sarajevo i najbolji izgled. Evo, predlažem prije nego što nastavimo priču o ovoj utakmici, o derbiju ovog 20. kola, da pogledamo prilog sa stadiona Asim Ferhatović. Fudbaleri Sarajeva uspješno su krenuli u proljetni dio BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine nakon što su u dinamičnoj utakmici rezultatom 6:2 savladali ekipu Tuzla Citya. Šarčević je nakon loših dodavanja Miličevića i slabe intervencije odbrane Sarajeva poentirao i sjajno istrčano kontranapada u 17. minuti. Kovačević je bio nemoćan nakon njegovog udarca, a ovaj gol je samo dodatno motivisao gostujuću ekipu. Sarajevo je krenulo agresivnije, ali svaka greška je mogla biti kobna. Prvo je nakon jednog kornera sa 5 metara glavom preko gola šutirao usamljeni Bađi, a potom se sjajno na udarac namjestio Arežina, ali je lopta otišla malo preko gola. Sarajevo izjednačilo u 40. minuti. Poslije prekida Rahmanović je odlično ubacio, a loptu je glavom iza leđa Fezića poslao Ahmetović. Bađi je potom, nakon jednog oštrog starta i protesta fudbalera Sarajeva, za vrat uhvatio Amera Dupovca, zbog čega je dobio crveni karton. Tuzlaci tako za kratko vrijeme od jako dobre pozicije došli u poziciju razvijene vojske, a u samom finišu prvog dijela Rahmanović pravi još jedan solo prodor i ubacuje ka Tataru. Njegov udarac je izblokiran, ali lopta dolazi do Hođića koji pogađa za 2:1. Ipak ova je pogodak obilovao kontroverzama. Rahmanović je faulirao protivničkog igrača u začetku akcije laktom, a potom je dobio udarac od gostujućih igrača nakon postizanja gola i ostao je na travi. No ni u jednoj situaciji sudija Grbić nije reagovao. Na otvaranju drugog dijela sjajnu loptu Hrvoja Miličevića Ahmetović je odlično ispratio. Istrčao je kvalitetnu kontru i rutinski udarce matirao Fezića. Već u 54. minuti Đani Salčin se sjajno probija po lijevoj strani, prolazi jednog pa drugog protivničkog igrača, onda odmjerenim centar šutem pronalazi Tatara koji efektno pogađa za 4:1. Tuzlaci nisu odustajali, iako su im šanse da dođu do pozitivnog rezultata bile zaista male. No u 64. minuti Mirsad Hasanović pogađa nakon ubačaja iz kornera i barem malo vraća goste u igru. Kratko je međutim trajala ta nada Tuzlacima. Ivan Jukić, koji je debitovao u bordo dresu, sjajno probija po lijevoj strani, dolazi praktično do petrijerca i odigrava do Ahmetovića koji pogađa treći put za izbijanje na vrh liste strijelaca. Marinović je u drugom dijelu dao šansu Mustad Nanageću, Hanđiću i Tinu Sven Sušiću, a naročito su zadovoljni bordo navijači bili kada je Sušić ušao na teren u 82. minuti. Samo 4 minute kasnije Mustad Nanagić je fauliran u kaznenom prostoru, a loptu je na bijelu tačku na zahtjev koševske publike stavio Tino Sven Sušić, koji je rutinski realizovao penal za velikih 6:2. Bio je to i konačan rezultat utakmice. Dobili smo gol iz jedne greške, odmah nas je Tuzla City kaznila, imali su još posle toga jednu, dvije dobre prilike. Međutim, uspjeli smo se vratiti u utakmicu, kasnije je došao taj crveni karton i naravno posle toga, već posle vodstva smo imali sve da pod kontrolom, što je, mislim, i bilo je normalno s obzirom na naš kvalitet. Mislim da smo do te 40. minute stvarno igrali dobro u svim segmentima, taktički smo dobro stajali, dali smo taj prvi go, što kažete, imali smo još prilika da damo možda i drugi go. Međutim, poslije toga je sve krenulo, kako da kažem, najmanje se može pričati o fudbalu. Poslije je sve bilo ostalo, crveni kartoni, bilo je pitanje samo završiti utakmicu da što manje golova ne primimo, međutim opet smo primili dosta golova bez obzira na 10 igrača. Sarajevo u narednom kolu gostuje Borcu, dok će Tuzlaci na Tušnju ugostiti ekipu Veleža. Nije lako dati 6 golova u BH Telekom Premier Ligi, pogotovo prvo kolo još uvijek nije ta uigranost na maksimalnom nivou i onda primiš gol na početku i gubiješ za ostatak. Stvarno sve čestitke Sarajevu i pored nekih spornih situacija zaslužena pobjeda, mada i Tuzla imala 2-3 prilike na rezultatu 0-1, pa bi onda pitanje šta bi bilo. Vidite, kad ostanete sa igračem manje protiv ekipe kao što je Sarajevo, onda ste osuđeni na propast, kogodast. Tako da meni je lično drago kad vidim da je mali Salčin izborio mjesto u prvi 11, jer radi zaista jednom jako kvalitetnom igraču, jednom velikom talentu i mislim da bi to trebalo neki da bude urnek kako bi trebalo se ponašati. Znači, velike ekipe da stalno jednog dvojicu igrača iz omladinskog
pogona priključe prvoj ekipi. Vidim da je Mali onaj asistirao kod gola Tatara. Sarajevo raznovrsno, vidjeli ste sami, onaj napada i po sredini i po krilima i Ahmetović, koga odlično poznam i koga sam imao priliku i trenirati, onaj igra u životnoj formi i zaista Sarajevo onaj povune. To je možda i utisak utakmice Mersudin Ahmetović. Za mene lično onaj Salčin Ahmetović i Jukić su pokazali zaista da su onaj zaista u ovom momentu sjajni igrač. Sarajevo je brzo, rastrčano, svježe, tako da evo, onaj zaista svaka im čast, kapa do poda, i najviše smo možda i pokazali u ovom svemu. Međutim, onaj Tuzla City je zaista jedna odlična ekipa i ovo svakako nije realan odnos snaga i tu želim da u nastavku prvenstva se podigne i da pokaže svoj pravi kvalitet. Marinović na slatkim mukama, da kažem tako, evo, uveo je sa klupe Mustedanagića, uveo je Sušića, koji su mu se revanširali, jeli, učešćem kod tog šestog gola. Jedan je izborio penal, jedan je ga realizovao. Pa znam, Mustedanagića radi se o kvalitetnom igraču, onaj majstoru, onaj takvi je danas sve manje i manje i mislim da se i Mustedanagić treba trpiti kao što se trpio ovaj Mali Salčin, da bi sutra onaj Sarajevo imalo onaj pravog igrača. Što se tiče Sušića, o njemu ne treba puno trošiti riječi. Ona radi se o bivšem reprezentativcu. Sušić prezime na Košovu je uvijek dobro došlo. To prezime ima posebnu težinu. To prezime onaj nosi i za sebe jednu posebnu emociju i kaže, meni je drago da je Tino u Sarajevu. Meni je drago da opet je prezime Sušić u Sarajevu, gdje mu je mjesto. Još jedno pitanje. Vodili ste ekipe protiv Sarajeva, protiv prvaka inače. Da li je to bonus utakmica, možemo li je shvatiti kada dođu pod navodnim znacima manje ekipe? Da li je pritisak manji i onda da li igrači mogu dati možda i nešto više, motiv veći nego kod Sarajeva? Da vam kažem nešto, onaj obična ekipa kad je Sarajevo željenčan nema šta da izgubi i ona u tom momentu bi po nekom defaultu trebalo da pruži najviše. Međutim, onaj, skrate vam se mnogi, ambijent, ima dosta igrača koji ne igraju onaj pred toliko publike, Koševo je širok teren, dugačak, jako je teško braniti, jako je teško se organizovano braniti, tako da ima to neki svoj draž. Ja lično volim ovakve utakmice, volim ove ambijente, ja volim da moja ekipa pokaže snagu, pokaže moć, baš na Koševu, baš na Grbavici. Onaj, ja u tom uživam, a sad onaj, teško je Sarajevo želji prijetiti, teško je protiv njih onaj, očekivati neki povoljan rezultat. A mi idemo dalje, slijede izvještaj sa utakmica u Bijeljini gdje su igrali Radnik Željezničar, te utakmica u Zenici gdje su snage odmjerali Čelik i Zrinski. Fudbaleri Radnika i Željezničara podijelili su bodove u prvom kolu nastavka šampionata, a konačan rezultat je bio 0-0. Radnik je prvi zaprijetio na ovom susretu, no pokušaj Plavšića je otišao preko gola da bi minutu kasnije uzvratio Lendrić, no on je loše šutirao. U 24. minuti susreta Đurić je loše šutirao da bi u 38. minuti silovit pokušaj Štilića izblokirali defanzivci domaćih, pa je lopta na kraju završila u rukama golmana Radnika, što je bilo sve u nezanimljivom prvom dijelu u Bijeljini. Na prvi udarac u okvir gola čekali smo do 57. minute susreta, kada je Kjosevski zaustavio pokušaj Karića da bi 3 minute kasnije Plavšić oštro šutirao, no lopta je otišla pored gola golmana Plavih. U 71. minuti susreta loš pokušaj Pece zaustavlja Kjosevski, koji je dobro reagovao i minutu kasnije kada je Okić sjajno uposlio Karića, a on šutirao glavom. Željezničar je već u sljedećem napadu pokušao ugroziti Bilobrka, no Zajmović nakon dodavanja Ramovića šutira preko gola. Na sljedeće uzbuđenje se čekalo do 79. minute, kada je Zajmović iz odlične pozicije loše šutirao, da bi 3 minute kasnije Štilić iz slobodnjaka šutirao preko gola. U 83. minuti Mekić je loše šutirao, što je bilo posljednje uzbuđenje na utakmici, te je rezultat ostao 0-0. Mi smo u drugom poluvremenu bili za nijansu bolji i ja sam očekivao možda tu da postignemo taj gol koji bi nam donao 3 boda, ali nije bilo sreće. Ili ja sam rekao, moguće da i srećna ekipa pobedi. Ja mislim i da smo mi pobedili, da bi možda ta nijansa odlučila, ali ovako mislim da u prvoj utakmici sa rezultatom 0-0 mogu oba dve ekipe da žive. Imali smo sličnu utakmicu prošle godine, ova doba koju smo izgubili, hajde, popravljamo se, 0-0 smo odigrali, nismo primili gol, treba tako to uzeti. Prva utakmica uvijek teška, tako treba to i prihvatiti. Golman Hork
Fudbaleri Zrinskog savladali su rezultatom 2-0 ekipu Čelika na Bilinom polju na otvaranju drugog dijela premijer ligaške sezone. Čelik za ovaj meč nije mogao računati ni na jednog stranog igrača jer nije završena njihova registracija u savezu. Na klupi crno-crvenih nije bio ni turski stručnjak Umir Ozat, bivši reprezentativac Turske i trener nekoliko tamošnjih prvoligaša koji nema radne dozvole. On je susret posmatrao sa tribina i sugerisao svom pomoćniku Almiru Seferoviću preko predstavnika kluba Samira Kaltaka kako da vodi ekipu. U trećoj minuti nakon sudara sa Selimom Žunom ostao je nepomično ležati Edin Rustemović. U teren je utrčao doktor Čelika Adnan Jupić koji mu je fiksirao vrat, a igrač Zrinskog je ubrzo kolima hitne pomoći prevezen u kantonalnu bolnicu Zenica. Zamijenio ga je Ivan Čurjurić. Prvu priliku na utakmici imali su domaći u 16. minuti. Udarac Ermina Huseinbašića sa 8 metara izblokirao je Asim Zec. U nastavku akcije nakon kornera sa ivice kaznenog prostora šutirao je Vladimir Grahovac, a lopta je otišla preko gola. U 22. minuti Grahovac je nanizao nekoliko igrača gostiju te uposlio Semira Bajraktarevića, čiji udarac sa 14 metara brani Dinko Horkaš. U 38. minuti Miloš Filipović je sa nekih 16-17 metara iskosa sa desne strane pokušao iznenaditi golmana domaćih, ali nije bio precizan. Lopta je otišla koji metar iznad gola. Domaći su odigrali lijepu akciju u 41. minuti. Husein Bašić je prošao po desnoj strani i ubacio se za Žunu, čiji udarac glavom sa visine penala krajnjim naporom brani Horkaš. U 45. minuti Filipović je šutirao direktno iz kornera, Pavlović brani, a na odbijenu loptu natrčava Čurjurić i loše šutira. A onda u 5. minuti sudijske nadoknade gosti dolaze u vodstvo. Filipović je ubacio iskosa sa desne strane na peterat za Nemanju Bilbiju koji je neometan glavom pogađa za vodstvo svog tima. Husein Bašić u 65. minuti ubacio iz kornera, Kenan Horić šutirao glavom pod prečku, a Horkaš majstorski reagovao i izbacio loptu u korner. Rezervista Miljan Škrbić u 72. minuti glavom iz teške situacije sa 5 metara šutirao je pored gola. Konačnih 0-2 postavio je lijepim golom Asim Zec koji je sa ivice kaznenog prostora plasirao loptu iza leđa Pavlovića. U finišu utakmice Čelik još dva puta prijeti, prvo preko Bajraktarevića, a onda i preko Mahmutovića, no nije bilo promjene rezultata, pa Zrinski dolazi do važne pobjede. Veoma vrijedna pobjeda za nas, kako na psihološkom planu, tako da možemo neke stvari možda i popraviti, bez obzira na ovu pobjedu, imamo zaista dosta prostora za napredak. Možda nismo danas izgledali onako kako bih ja volio da izgledamo, ali mislim da smo zasluženo dobili na jedan individualni suvi kvalitet koji mi imamo u redovima. Zrinski je veoma dobra ekipa koja čitavo vrijeme, ajmo reći, stoji iza lopte, pravi neki pritisak prividan, međutim iz faktički dva šuta po gol dali su dva gola. Mi smo svoje prilike, nismo uspjeli dati gol, idemo dalje, još 13 utakmica je u opcaju, nadam se da ćemo uspjeti izvrt opstanak. Da kratko prokomentarišem ove utakmice. U Bijeljini, ja bih rekao, tradicionalno tvrdo. Rijetko u Bijeljini na tim derbi mečevima padne više golova, evo sada nije ni jedan, a Zrinski je pokazao da se neće tako lako odreći borbe za titulu. Pa služio bi se sa Amarom Osimom da je jako teško igrati u Bijeljini protiv Radnika i da mislim da za Željezničar ovaj nerešen rezultat uopšte nije neuspjeh. U Bijeljini kad igrate, onda kad prvi date gol, onda se nečemu možete nadati. Ovako, da je Radnik dao gol, mislim da bi Želji bilo teško i doći do neriješenog. Ali evo kažem, kao što i oba dva trenera kažu, neriješen rezultat je dobar i za jedne i za druge. I prvo kolo je, rekao sam vam malo prije, jako nezgodno igrati. I mislim da jednima i drugima Radniku u borbi za opstanak, a Želji u borbi za vrh. Odličan rezultat. Mislim da je Radnik čak i bliži gornjem dijelu tabele, ali opet kažem, svaki bolje dobrodošao. Što se tiče utakmice, Čelik-Zrinski 0-2, na kraju reklo bi se rutinska pobjeda Zrinskog, iako su taj prvi gol postigli duboko u nadoknadi prvog poluvremena. Ne bi se složio sa Žižovićem da to nije bila dobra predstava. Zrinski odigrao upravo onako kako treba. Vidi se da Mladen to radi kako treba. Zrinski je bio stalno opasan, gledao sam baš tu utakmicu. Zrinski je bio i agresivan, Zrinski je bio brz, rastrčan, tako da normalno svi mi treneri težimo nekom perfekcionizmu, ali mislim da Žižović može i mora biti zadovoljan s ovim Zrinskim. Što se tiče Čelika, kao bivši igrač ovoga kluba, apelujem na Zrinčane da pokažu gostoprimstvo i da
turskog trenera Ozata zaista onaj prihvate na način kako prihvataju svakoga. Jer jako puno naših igrača, naših trenera igra u Turskoj i svi iz Turske donose onaj zaista najbolje moguće utiske. Svi u Turskoj se osjećaju kao kod kuće, tako da nemoj da dozvolimo da jedan gospodin, jedan trener koji je igrao i za reprezentaciju Turske se osjeća onaj loše u našoj zemlji i u gradu Zenici. Ispao jedan nesporazum, ne znam koliko ste pratili na preskonferenciji, gdje ispalo da je on otjerao Mladena Žiževića, pa međutim izgleda da je prevodilac pogriješio. Znam, onaj da nije bilo tako jer on je htio da iskaže poštovanje gospodinu Žiževiću, da on da ga poštedi priče o čeliku, jer on je jedan vidi se jedan čovjek koji razumije nogomet. Ja opet kažem, onaj Ozat je došao da pomogne Čeliku i ja se nadam da će mu pomoći. Ja od svojeg srca želim da Čelik ostane u Premier ligi, jer to nije isto sa Čelikom i bez Čelika. A evo, još jednom apelujem i na sredstva javnog informisanja i na sve navijače, sve Zenčane da se turski trener Ozat onaj jako lijepo osjeća u našoj državi, a pogotovo u Zenici. Mi ćemo sada pogledati i listu strelaca nakon 20 odigranih kola. Došlo je do promjene u samom vrhu. Mersudin Ahmetović sa nova tri pogotka došao na vrh i sada ima 13 postignutih golova. Slijede Sulejman Krpić, koji više ne igra u BH Telekom Premier ligu, i Vojubi Parip, kao i Stojan Vranješ, po 12 golova. 10 je dao Brandao iz Veleža, pogodio u ovom kolu. 7 Đurić i Štilić. Dražen Bagarić 6 golova. Dejan Maksimović također 6 i Amer Bekić 5. To je tih 10 imena. Kada su pitanju parovi narednog kola, utakmice 21. kola igraju se već narednog vikenda i tu će biti nekoliko vrlo zanimljivih utakmica na rasporedu. Pogledat ćemo parove. Dakle, Čelik će još jednom biti domaćin, dočekat će ekipu Radnika, Zrinski je domaćin Slobodi. U Doboju kod Kaknja igraju Mladost Široki Brijeg, zatim Borac Sarajevo, to je derbi 21. kola, Tuzla City Velež i Zvijezda 09 Željezničar. Već sam rekao, Darko Vojvodić s uspjehom, nadamo se, predvodit će Olimpik u narednom periodu. Ono što očekuje Olimpik je meč četvrtfinala kupa već za 9 dana, evo tačno. Dakle, sljedeću srijedu na Pecari, protivnik je Široki Brijeg. Jedna utakmica, težak žrijeb. Pa za mene je težak žrijeb, za mene je možda ekipa koju sam, vjeroval ili ne, onaj najviše htio izbjeći. Međutim, onaj, evo, dvije godine zaredom mi se dešava onaj da u ovoj fazi takmičenja izvučem Široki Brijeg, jer sam prošle godine s banjaličkim borcem se sudario s njima, ali evo, onaj Široki Brijeg je sinoć pokazao da je jako kvalitetna ekipa, jako brza, bez obzira što im je sinoć valilo 6-7 igrača, a vi ste vidjeli da su oni onaj u drugom poluvremenu tako dominirali nad borcem koji je izvanredna ekipa, da su jako lako dolazili onaj u zadnju trećinu borčevu, da su jako lako kroz pas igru dolazili u šanse, i ono što sam vidio u drugom poluvremenu da je jedan Široki jako moćna ekipa. Brza, lagana, sa puno znalaca, sa puno trke, sa puno dobrih igrača koji na malom prostoru mogu da izigraju, i kažem, pravili su jako puno problema borcu koji je nekako u svemu tome bio statičan i kojim je svojim načinom igre omogućio da oni budu bolji. Svakako da mi nećemo igrati tako, imamo i mi neku našu računicu, pa ćemo da vidimo. Još jedno pitanje za kraj, pripreme se bliže kraju, kako ste zadovoljni pripremnim periodom? Jednostavno, Olimpik ima jedan cilj, to je plasman u Premier ligu Bosne i Hercegovine, pa da sljedeće sezone, je li aktivno učestvujete u ovome što smo gledali? Pa da vam kažem što, onaj, ja sam neko ko moju ekipu priprema na moj način, tako da onaj protivnike biram na način u pripremnom periodu da ih biram tako što će mi oni predstavljati neka gostovanja. Evo, igrali smo u Vojkovićima, to bi mi bio neki panda možda Travnika, ili recimo sad igram sa Slavijom, to će mi možda biti onaj utakmica slična kao u Čapljine. Znači, ja sam onaj čovjek praktičar, ja sve to radim u interesu ekipe i gledam da mi protivnici budu onakvi kakvi me čekaju u prvenstvu. Darko, hvala ti puno na izdvojenom vremenu i puno sreće u proljetnoj polusezoni. Hvala vama na pozivu. Bilo je to još jedno izdanje sportskog magazina Derbi. Najnovije sportske vijesti čitajte na portalu sport1.ba i naravno ostanite uz program O kanala, a mi smo tu sa vama opet za 7 dana u istom terminu. Sportski pozdrav!